Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina. Evo svi vi koji na kraju gledajte ovaj video, snimak, nakon što smo našu umejnu, kako smo je nazvali dženetskom pticom, ukopali i proučili ono što je bilo od nas da proučimo i dove na arapskom i na bosanskom, ostaje nama i vama koji gledate i koji ste, dok ste gledali, vjerovatno i suzu pustili. Jer odlazak ovako mladoga insana, ovako mlade djevojčice, koja je bila puna imana i elana za životom, koja nije imala ni vremena da planira neke svoje životne planove, kako da se možda dalje studira, pa nađe posao, pa i svog bračnog druga i svašta nešto. Bolest koju je imala, a koja se često pojavlja u svijetu, koja je do sada izlječila, je prekinula te njene sretne trenutke. Ono što hoću da kažem, dragi poštovani koji gledate ovo, jeste da je smrt neminovnost. I ona će nam doći jednoga dana, ali problem je što ne znamo kad. Umejna je imala 11 godina. Ja imam 40 i neko. Ovaj mejt ovdje je ukopan 1977. Eđal smrti, kad dođe, on ne pita za starost, ni pita hoćemo li ići. Sa ovoga svijeta nam jednom otići. Pa zato gledajmo da naš život bude usmjeren ka ibadetu i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. U najmanju ruku izvršavanju onoga što je strogo propisano. Klanjanju 5 vakat namaza, postu kada je mjesec Ramazan, može postiti, davanju zekata kad čovjek ima mogućnost da daje i da ode na hač kad je u mogućnost. I da vjeruje u 6 imanskih šartova u Allaha Svevišnjega i u njegove knjige i u njegove meleke i njegove poslanike i u sudnji dan i odredbu kadera, šta god da je bilo loše ili dobro, kako mi to kažemo, da je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ova prerana smrt, kako mi kažemo prerana, je teška i pogubna za mnoge, pogotovo za roditelje ove djevojčice. El Allah Želešanu u Kur'anu kaže: asa en tekrahu šeien, i nekad nešto prezirete, wa huwa hayru lakum, to je dobro za vas. Wa asa en tuhibu šeien, a nekad vi nešto želite, wa huwa šerru lakum, ali to je zlo ka vas. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah zna, a vi ne znate. Allah zna pravu istinu, a mi ne znamo pravu istinu. Da ne idemo nadugo i naširoko, ja sam rekao u svom obraćanju tamo, dakle, kada smo klanjali dženazu, da je Umejna već obezbijeđena karta za njene roditelje za dženet. Umejna, kako reče njen vjeroučitelj, naš brat Edo, je volila od svega u školi Hasan Kjafija Pruščak da uči Kur'an. Umejma, koja je na kraju svoje školske ove godine, 2019. kako reče Hafiz Adnan, skoro položila, ili je rekao da je položila, džuz amme. Šta smo mi, šta su naša djeca pripremili? Slobodno možemo reći, Umejma sreće svoga gospodara sa onim sa čim je Allah Dželešanu zadovoljno. A da li se mi smijemo osuditi da sutra u neko dogledno vrijeme ovako nešto, dakle, u našem životu doživio. Završit ću svoje kraće obraćanje koje nisam imao adet, koje nisam imao namjeru da kažem, ali zbog igrata i pouke, jer danas je ova moderna tehnologija toliko uznapredovala, pa će možda neko iz ovoga izvući igrat i pouku. Allah Dželešanuhu u časnom Kur'anu u jednom ajetu kaže, a taj ajet ćemo poučiti kao dovu za našu dženetsku pticu Umejnu. Estaizu bila, ja ejetuhan nefsul mutmainne, o ti smirena i spokojna duša. Irđi ila rabbiki, vrati se svome gospodaru, radijeten, zadovoljna, merdije, a i on sa tobom zadovoljan. Fedhuli fi ibadi, i uđi sa mojim robovima, vodhuli dženneti, i uđi u moj džennet. Molim Allaha Dželešanuhu
našu umejinu uvede u džennet, a sa njom i njene roditelje, i braću, i sestre, i da uputi i učvrsti umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na haku istini i slijedjenju propisanih odredba koje Allah dželešanu nama muslimanima uradio, naredio i slijedjenju suneta i prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželešanu da naše zadnje riječi budu ašhedu en la ilaha illallah wa ašhedu en Muhammeden abduhu wa rasuluhu.